Dobroveče, gledate Dnevnik 2 televizije Republike Srpske. Vijesti dana. Nakon drame u Sarajevu, posebna sjednica vlade u Banja Luci. Predsjednik Dodik poručio, ovo je najveća talačka kriza na prostoru bivše Jugoslavije. Zašto su zakazale bezbjednosne agencije Bosne i Hercegovine? Gost Dnevnika, premijerka Željka Cvijanović. Zvornik, protest radnika. Zbog dugovanja Birča, gas nemaju ni ostala preduzeća. Slučaj Vulić, je li bilo prekomjerne upotrebe sile? Okončana talačka kriza u parlamentu Bosne i Hercegovine. Šta se iza svega krije? Vijest o blokadi obišla je svijet. Nakon drame u Sarajevu, posebna sjednica vlade u Banja Luci, kojoj su prisustvovali i predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik i Narodne skupštine Igor Radojičić. Zaključili, Sarajevo više nije bezbjedno za rad srpskih predstavnika, treba tražiti nova rješenja. Problem jedinstvenog matičnog broja bio je samo izgovor da se ovakvom demonstracijom sile OHR vrati u vrh političkog odlučivanja u Bosni i Hercegovini, kaže predsjednik Milorad Dodik. Završena je jedna, u suštini, najmasovnija talačka kriza na prostoru bivše Jugoslavije, nikada održana. Ona je imala za cilj da izvrši političke pritiske i nije to bilo javno izražavanje mišljenja, kako to žele mnogi da prikažu, nego jedna manifestacija pritiska koji treba da donese do novog međunarodnog intervencionizma u Bosni i Hercegovini. Postavlja se, dodaje Dodik, pitanje kakva je to zemlja u kojoj ulica odlučuje o radu parlamenta. Iza primarnog cilja politički motivisanog za okupljanje treba primijetiti da nijedan od ministara, savjetom ministara bošnjački, nije bio u zgradi zajedničkih institucija. Treba primijetiti da su poslanici SDA slobodno izlazili i ulazili u zgradu, neometani od onih koji su navodno sprečavali da MUVA prođe. Što govori o koordinaciji, političkoj koordinaciji sa masom koja je trebala isključivo da izvrši pritisak na predstavnike Republike Srpske, a i dijelom i na predstavnike hrvatskog naroda. Danas Sarajevo nije bezbjedno za rad institucija Bosne i Hercegovine, kaže predsjednica vlade Republike Srpske Željka Cvijanović. Ono što želim da kažem kao prvo jeste da se zahvalim građanima Republike Srpske koji nisu nasjeli na veliku prevaru koja je bila spremljena od strane političkog Sarajeva, ali isto tako nekih drugih elemenata, i što nisu dozvolili da se nestabilnost koja je zahvatila Sarajevo prenese na Republiku Srpsku. Također da izrazim zadovoljstvo činjenicom da je vlada Republike Srpske i rješavala da će rješavati sva važna pitanja, uključujući i pitanje jedinstvenog matičnog broja. Iz Banja Luke će već u narednim danima biti poslata potpuno drugačija slika od ove iz Sarajeva, kaže predsjednik parlamenta Igor Radojičić. Još jednom moram podsjetiti da smo mi upravo u Narodnoj skupštini domaćin jednog međunarodnog samita koji govori o saradnji u regionu, o saradnji u zemlji, o liderstvu, toleranciji. Jučer smo malo toga ili ništa od toga vidjeli u Sarajevu. Banja Luka u narednim danima treba da pošalje drugačiju poruku. Pogotovo imajući u vidu da su juče i strani državljani bili praktično taoci i zadržani mimo svoje volje u određenim objektima. Predsjednik Srpske Milorad Dodik osudio je poziv BiH televizije upućen u njihovom sinoćnjem dnevniku građanima Banja Luke da se okupe i podrže demonstracije u Sarajevu. Moj predlog će biti u narednim danima da se ukine zakon o pretplati i ukine davanje građana Republike Srpske, da se uvede poseban zakon za pretplatu za medije u Republike Srpskoj, što bi značilo ne samo za javni servis, nego i za druge medije u Republike Srpskoj, i da taj zakon donesemo. Mi smo danas počeli da izučavamo pravnu osnovu. Nama ne treba medij koji je huškački, koji je ovdje politički motivisan i da ga plaćaju građani Republike Srpske.
Radojičić je najavio da će sljedeće sedmice biti održana vanredna sjednica Republičkog parlamenta na kojoj će tema biti dešavanja u Sarajevu. Zvaničnici Srpske pohvalili su rad policije Republike Srpske, čiji pripadnici u civilu su bili među demonstrantima u Sarajevu, spremni da intervenišu kako bi zaštitili bezbjednost srpskih predstavnika u zajedničkim institucijama. Gost Dnevnika je premijerka Željka Cvijanović. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, hvala na pozivu. Evo, danas je vlada imala posebnu sjednicu, razmatrana je cijela situacija, zaključeno je da Sarajevo više nije bezbjedno za Srbe. Šta je alternativa? Mi prvo treba da primijetimo da je vlada Republike Srpske zapravo jedina vlada u Bosni i Hercegovini koja je, da kažem, tokom ove talačke krize imala zasjedanja, davala, iznosila stavove, zauzimala stavove i ispostavljala određene zahtjeve. Dakle, mi smo prvu sjednicu vlade imali nešto nakon ponoći sinoć, telefonska sjednica. Prije toga je bilo čitav niz konsultacija sa ministrima, sa našim ljudima koji su se našli zatočeni, dakle, u zgradi parlamenta BiH. Nakon toga, dakle, redovnu sjednicu vlade, na kojoj je jedna od tačaka također bilo ovo pitanje, da smo ponovili određene stavove, definisali ih i isto nakon toga, dakle, ova posebna sjednica gdje smo imali, dakle, i prisustvo predsjednika Republike i predsjednika Narodne skupštine. To pokazuje da je situacija izuzetno složena. Naravno, ja sam to rekla i današnjem obraćanju i ministrima, kolegama, da stvari više neće biti iste kad je u pitanju Sarajevo. To je jasno sada kao dan. Dakle, tu nemamo nikakvu dilemu. Predsjednik Republike je tražio od vlade da dobije informaciju na koji način bi se eventualno moglo organizovati učešće naših, dakle, predstavnika koji bi bili u Banja Luci, a da prisustuju sjednicama u Sarajevu. Dakle, putem video linka izvijestila sam predsjednika da je to sasvim moguće, da mi već održavamo čitav niz sastanaka na taj način. Ako to bude odluka, dakle, vlada Republike Srpske je spremna da pruži svaku podršku našim, dakle, predstavnicima da bi oni mogli da učestvuju u radu, ali da se ne nađu u mjestu koje više nije bezbjedno za njih. Dakle, Sarajevo nije bezbjedno mjesto. Mi smo danas mogli da analiziramo sve te stvari, da vidimo zapravo o čemu je tamo riječ, da nam postane sasvim jasno da je u pitanju jedan scenario, da on nema nikakve veze s jedinstvenim matičnim brojem, a ja pri tome želim da kažem da sam veoma zadovoljna što smo mi donijeli, dakle, našu uredbu, što smo našim bebama omogućili da dobijaju jedinstveni matični broj, ali isto tako da izrazim užasno nezadovoljstvo ili strah zbog činjenice da se sve ovo dešava u Sarajevu, što nas je podsjetilo na neke, da kažem, nemile scene iz 1992. godine. Tamo su nedostajali samo poneki detalj da to bude isti takav događaj, strašni događaj o kojem više ne želimo da razmišljamo. Šta je zapravo onda, što se krije iza svega toga? Pošto jedinstveni matični broj više nije u federaciji, definitivno nije problem. Pa to naravno više nije problem. To nam je postalo jasno čim je Savjet ministara donio odluku koja jeste privremenog karaktera, ali je mogla da bude pretočena u zakon. Taj zakon je mogao da budemo načisto, da bude donesen još u februaru, ali nije bilo političke volje. Ovo je sve iscenirana jedna akcija koja je trebala da pokaže prvo, da decentralizovana Bosna i Hercegovina ne može da funkcioniše zato što je to politička platforma pojedinih stranaka iz Sarajeva. Druga stvar, trebala da pokaže da bezbjednosne agencije ne mogu da funkcioniše. Ja postavljam pitanje zašto one nisu funkcionisale na način kako su mogle i trebale da to rade. Želim ovom prilikom da izrazim veliku, ogromnu zahvalnost Policiji Republike Srpske na čelu sa ministrom unutrašnjih poslova koji su zaista odradili sjajan zadatak, otišli na lice mjesta, nalazili se tamo, kao što je to predsjednik rekao, u civilu, bili tu da se nađu našim predstavnicima u slučaju da dođe do njihove evakuacije na jedan drugačiji način nego što se to desilo. Specijalnoj policiji, znači svima onima koji su bili, zaista velika zahvalnost. Oni su pokazali zapravo kako funkcioniše Republika Srpska, a ona je jedina funkcionalna sada u Bosni i Hercegovini. Kako funkcioniše šestorka? Da li će to sad možda utiče i na rad šestorke? Pa vidite, funkcionisanje šestorke je izloženo mnogobrojnim izazovima. Ovo nije jedini izazov. Ovo je možda jedan od ključnih izazova gdje će se vidjeti da li je moguće ili nije moguće položiti test koji se zove postojanje Bosne i Hercegovine. Dakle, mi se ovdje bavimo puno krupnijim pitanjima nego što je to jedna puka ili prosta politička koalicija sastavljena od nekog broja političkih lidera ili političkih stranaka. Ovdje su u pitanju puno krupnije stvari, jedan čitav scenario koji na kraju dovodi nas do takvih, dakle, stvari koje je prosto nemoguće razumjeti. Da vidite, tražite intervenciju ili tražite reakciju ili pomoć visokog predstavnika. Dakle, obraćate se strancima. Pritom, ova država je poslala poruku o sebi. Više niko ne mora da kaže kakva je ona. Ona je bila u stanju, a sve pod plaštom, da kažem, demokratskog izražavanja volje, što naprosto nije slučaj, da drži preko 200 stranih predstavnika u jednoj svojoj zgradi, da im ne omogući ni bolesnima da izađu odande, ni trudnicama koje su zaposlene da izađu odande. Dakle, ja postavljam pitanje da li je to normalna jedna situacija, da li je to izražavanje demokratske volje ili je scenario. U pitanju je scenario, odgovorno to tvrdim, to je potvrdila danas i vlada, to je naš stav. Dakle, sramota jedna koju je Bosna i Hercegovina poslala o sebi, držeći tamo 200 i nešto stranih diplomatskih
diplomata, bez mogućnosti da se kreću, uskraćujući im bilo kakva prava. Upravo to, koliko to može sad, pošto je bilo međunarodnih predstavnika u zgradi parlamenta, koliko to može da utiče na evropski put Bosne i Hercegovine? Pa ćemo pogledati i prilog. To naravno sve može da utiče na evropski svaki drugi put Bosne i Hercegovine, uključujući i put njenog postojanja. Dakle, postavlja se veliki znak pitanja na sve ono što je vezano za Bosnu i Hercegovinu. Postavlja se znak pitanja zašto predstavnici međunarodni, recimo, govore da je samo riječ o demokratskom izražavanju volje, a pri tome su, recimo, ono što nije bilo izloženo oku javnosti, vršili jako puno razgovora, pregovora, upravo da bi spasili te strane predstavnike, što ja podržavam. Naravno, trebali su da budu ljudi izvan, dakle, te zgrade. Dakle, ovdje ima jako puno stvari, jako puno dilema, ali mislim da su odgovori vidljivi. Evo, ovim je definitivno u svijet otišla ružna slika, odnijelo ju je i čak oko 400 stranaca koji su bili zarobljeni u zgradi parlamenta. Nekoliko stotina stranih diplomata, guvernera, bankara, preduzetnika kroz lažnu dramatizaciju priče o matičnom broju prošli su kao bosi po trnju. Šok nevjerica, a poslije 17 časova zatočeništva i ljutnja zbog nesposobnosti bezbednosnih agencija da im omoguće slobodan prolaz. Morati objasniti zašto 6 sati nakon što je došlo do ove krize parlament nije radio ništa. Također ćete morati odgovoriti na pitanje zašto su 2 čovjeka koja su bila u jako lošem zdravstvenom stanju, zašto ih je vaše osiguranje jednostavno odbilo. Smatram da smo taoci. Mislim da je to za ugled Bosne i Hercegovine u svijetu veoma loša stvar. Držati stranca kao taoca zbog političkih razloga je neprihvatljivo. Nijemci, Švajcarci, Belgijanci, Turci, Holanđani, Britanci, svi su noćas tražili zaštitu od svojih ambasada u Bosni i Hercegovini, ali se danas niko zvanično nije htio oglasiti, osim britanske ambasade i misije Evropske unije koji poručuju protesti su demokratski čin. Vezano za poruku investitorima i generalno međunarodnoj zajednici, demonstracije u svijetu dešavaju se svakodnevno. Mirni protesti su dio demokratskog sistema. U slučaju BiH poruka investitorima je da postoje zahtjevi građana, da lideri rade zajedno i da to treba da se desi. Mislim da će investitori pažljivo razmotriti cijelu situaciju. Za većinu ovih investitora situacija je potpuno jasna, pa su već najavili zatvaranje finansijskih i privrednih predstavništava svojih zemalja u Bosni i Hercegovini. Uvrijeđeni su i zbog odnosa zvaničnika Bosne i Hercegovine, jer se nisu udostojili ni da im se obrate. A dobro obavješteni šef diplomatije Zlatko Lagumdžija, koji je samo dan ranije u svom kabinetu više časova razgovarao sa direktorom obavješteno-bezbednosne agencije Almirom Džuvom, nije mu uputio ni kurtoaznu notu sa jednostavnim izvinite. Evo, čuli smo reakcije diplomata. Koliko ova cijela situacija u Sarajevu može da utiče kako na postojeće, tako i na buduće međunarodne ugovore? Svakako šalje negativnu sliku. Ja mislim da je Bosna i Hercegovina presudila sama sebi ovim, kad je u pitanju odnosa, da tako kažem, sa strancima. Bilo da je riječ o stranim investitorima, bilo da je riječ o nekim drugim aranžmanima ili angažmanima koje podrazumijevaju i uključuju strance. Želim da kažem da je vlada Republike Srpske u jednom od svojih zaključaka sa sinoćne telefonske sjednice iza ponoći upravo izrazila žaljenje što su se oni našli tako, dakle i strani predstavnici što se našli u takvoj situaciji, znajući koliko je užasno važno da se ne pošalje takva slika. Nažalost, ona je otišla i želim da kažem još jednom, dakle, vlada je jedina razmatrala zapravo sve ukupno cijelu tu situaciju, izrazila određene stavove. Ono što želim također da kažem jeste, ako pogledate sve te događaje i pogledate sad, da kažem, dekoraciju koja je pratila te događaje, o čemu pričamo, o kakvim promjenama mi pričamo, tamo su se našli određeni detalji koji imaju istorijat vezan za ratnu prošlost, dakle Bosne i Hercegovine za rat. Prema tome, ja ne vidim u tome ništa drugo nego nastojanje političkog Sarajeva da pokaže da je samo ono relevantno u Bosni i Hercegovini. To nije tačno. Republika Srpska ima svoj život koji živi, ima organizovane funkcionalne strukture. Tako će ostati. Ovo je bio veliki test za Bosnu i Hercegovinu, ali velika potvrda Republike Srpske. Evo, pomenuli ste detalje. Na koje konkretno detalje mislite? Tamo imamo različite zastave kojima nije mjesto kad neko govori kako hoće neke promjene ili kako hoće da riješi pitanje jedinstvenog matičnog broja. Nije mjesto, dakle, transparentima koji kažu hoću identitet, a ne entitet. Dakle, moramo da razumijemo, ovo je razotkrilo mnoge stvari. Dakle, sve što se dešavalo u Sarajevu, ja molim naše građane da razumiju, jeste usmjereno protiv Republike Srpske. Ja im se zahvaljujem što su pokazali zrelost, što nisu izašli da se solidarišu s nečim što su zapravo ciljevi političke prirode, usmjereni protiv Banja Luke, a ne nešto drugo. Zaista moja zahvalnost građanima koji su to prepoznali, koji se nisu okupljali i zbog toga što između ostalog znaju da je vlada Republike Srpske riješila njihov problem kad je u pitanju jedinstveni matični broj. Gospođo Cvijanović, hvala što ste bili gost Dnevnika. Hvala na pozivu.
A u Sarajevu popodne novi protesti. Tamo je Aleksandar Crkvenjaš. Aleksandre, šta se trenutno dešava? Branka, ispred zgrade zajedničkih institucija Bosne i Hercegovine trenutno se nalazi svega 10-ak demonstranata. Demonstrati koji su se bili okupili u centru Sarajeva, studenti Sarajevskog univerziteta, uglavnom su se razišli. Oni su ranije bili ispred kancelarije visokog predstavnika, tražili su da visoki predstavnik upotrijebi bonska ovlašćenja i nametne zakon o jedinstvenom matičnom broju, ali tražili su i ustavne promjene. Studenti najavljuju da ovo nije kraj protestima i najavljuju novo okupljanje ovdje ispred zgrade Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine za ponedjeljak u 12 časova. Današnji protesti protekli su dosta mirnije nego oni juče. Ipak naša kamera zabilježila je svojevrsnu ikonografiju koja podsjeća na ratnu prošlost Bosne i Hercegovine. Zavijorila se ratna zastava armije BiH. Branka. Aleksandre, hvala. Dakle, bio je to Aleksandar Crkvenjaš iz Sarajeva. A zašto su juče zakazale bezbjednosne agencije? Gotovo 18 sati trebalo je agencijama bezbjednosti u Sarajevu da odreaguju. Zašto je trebalo ovoliko vremena da policija odreaguje? Pitanje je za sve policijske agencije koje imaju nadležnost na prostoru Sarajeva. Iz kantonalnog MUP-a bez odgovora do ponedjeljka. SIPA i federalni MUP odgovornost prebacuju na Direkciju za koordinaciju policijskih tijela. Iz ove agencije telefonom su kratko rekli da se sve završilo na najbolji mogući način. Na pitanje zašto se na reagovanje policije čekalo oko 18 sati, direktor odgovara. Policija i policijske agencije koje su učestvovale u aktivnostima vrše procjenu i određuju moment i način izvršenja aktivnosti sa najmanjim mogućim posljedicama. Ministar bezbjednosti Bosne i Hercegovine Fahrudin Radončić za našu kuću danas nije imao vremena. Međutim, iz njegovog kabineta nisu propustili priliku da ga pohvale zbog, kako kažu, razrješavanja dramatične situacije, a dramu je u pripravnosti posmatrala i policija Republike Srpske. Meni je drago da su svi naši građani iz Republike Srpske izašli na teritoriju Republike Srpske, da niko nije povrijeđen, da nikome nije nanešeno neko zlo i nadam se da ovakvih situacija neće biti više u budućnosti, uz poruku da ovako nešto u Republici Srpskoj sigurno ne bi se moglo desiti. Direktor policije Republike Srpske Gojko Vasić rekao je za našu televiziju da su službe bezbjednosti u Sarajevu bile spore i neadekvatne. Bez obzira na demonstracije moralo se obezbijediti normalno kretanje ljudi u parlamentu. Pa osnovno je kad se dešavaju ovakvi skupovi da policija mora svoj dio odraditi u skladu sa zakonom i onemogućiti da se blokiraju određeni objekti ili određena lica. Ne smije se doći do talačke situacije bez i jednog razloga, jer ovdje stvarnog razloga za talačku situaciju nije bilo. Policijski ekspert iz Srbije Marko Nicović izjavio da je bezbjednosna situacija u BiH osjetljiva i da jučerašnji događaji pokazuju nemoć države, kao i da bezbjednosne službe u njoj ne funkcionišu u pravoj mjeri. Nicović ističe da je riječ o pokušaju bošnjačkih grupacija da pokažu da su vlast i moć u Sarajevu. Ako su mogli za 5 minuta da očiste čitav teren i da obezbede funkcionisanje parlamenta, znači mogli su to i ranije to raditi. Međutim, državi su namjerno da protiče vreme, da protiču sati, da su stvari pokazuju kroz to proticanje sati se pokazuju stvari jedna vrsta dogovora iz bezbednosnih struktura u Sarajevu i tih ljudi koji su organizovali taj skup. Nesposobnost državnih agencija da spriječe ili na vrijeme razriješe talačku krizu ili sprega vlasti sa demonstrantima, koji god scenarij bio, BiH bezbjednosne strukture, ali i sama država pokazali su svoju nesposobnost, ne samo nama, već i čitavom svijetu. Evo kako je protekla evakuacija. Kordon policije i bočni izlaz prema Vilsonovom za 1500 ljudi. Intervencija tek nakon dolaska Valentina Incka, od kojeg demonstranti traže reakciju. Jedinstven matični broj na području cijele države. Druga stvar, da se osnuje, hvala lijepo, znači druga stvar, da se osnuje fond. Ja sam obećao medijima da ću sazvati vanrednu sjednicu Dobro. sljedeće nedelje.
Srpski predstavnici i zaposlenici autobusima kreću ka Lukavici. Ajde, Saša, ne bih htjeli sastanak vrlo brzo i da analiziramo ovu situaciju. Mi smo bili taoci policijskih struktura i politika koji upravljaju tim policijskim strukturama u Federaciji i kantonu Sarajevo. Šta se sve dešavalo najbolje znaju sami akteri dešavanja. Uključujemo Sinišu Mihajlovića koji će razgovarati sa poslanikom SNSD-a Dušankom Majkić. Siniša? Dobro večer, Branka, tebi i našim gledalcima. Pored mene je, dobro si rekla, poslanik SNSD-a u Parlamentarnoj skupštini, gospođa Dušanka Majkić. Dobro večer. Dobro večer. Bili ste u toj blokadi juče cijeli dan. Ono što me zanima je danas, kada su se malo ti utisci onako ohladili, kako vidite čitavu tu situaciju? Da, već je danas mnogo jasnije, jer su se skupile mnogo više informacija nego što smo to uspjeli uraditi u toku noći. Danas mogu sigurno da kažem da iza protesta u Sarajevu stoji kompletan apolitička bošnjačka javnost, stoji nevladin sektor. Podršku su dali visoki predstavnik koji je kao demokrata, za koga se očekivalo da kao čovjek koji dolazi iz visoko razvijene demokratske zemlje, da će uputiti poruku da građani imaju pravo da protestuju, ali nemaju pravo da drže kao taoce 1500 ljudi, među kojima i poslanike. Dakle, danas je svima jasno da je to orkestrirano i napravljeno tako da jedinstven matični broj bude samo povod. Javnost u Federaciji očito ne zna da protesti koji su juče napravili pred zgradom zajedničkih institucija trebali su da bude pred zgradom federalne vlade. Zato što Republika Srpska normalno izdaje jedinstven matični broj, Brčko distrikt također isto to čini. Jedino federalna vlada nije učinila ništa i da omogući da djeca u Federaciji dobijaju matični broj. Neobično je samo i to da onog dana kada je Savjet ministara napravio privremeno rješenje koje važi 180 dana, tog momenta svi bošnjački političari su glasali za njega. To isto rješenje pretočeno u zakon bošnjački političari nisu prihvatili. Pa evo poruka sama neka slijedi. Kakav je bio odnos između ljudi iz Republike Srpske i ljudi iz Federacije tokom cijelog jučerašnjeg dana i bezbjednosnih struktura, a i, evo da tako kažem, oni ljudi koji su demonstrirali ispred? Dakle, predstavnici Republike Srpske su bili u jednoj prostoriji u kabinetu zamjenika predsjedavajućeg i mi ni na koji način nismo imali nikakav kontakt sa skupom koji je stajao ispred zgrade. Bošnjački političari su bili s njima u stalnoj komunikaciji, oni su redovno izlazili i ulazili u zgradu, dakle jasno je bilo na kome je fokus. Međutim, evo to i samo govori o sebi. Što se tiče bezbjednosnih agencija, to je stvar koju treba posebno analizirati. Prvo hoću da kažem da Ministarstvo bezbjednosti kao ključna institucija koja treba da vrši koordinaciju između bezbjednosnih agencija je spavalo. Ministar Radončić jednostavno nije ništa učinio, zato što se nekoliko puta senzacionalno pojavio na par medija, on ništa nije uradio. Sljedeći koji je bio zadužen za to je direktor Direkcije za koordinaciju, koji je bio slučajno na godišnjem odmoru. Njegov zamjenik slučajno nije znao šta se dešava u Sarajevu, tako da su bili članovi kolegije u poziciji da razgovaraju sa jednim od zamjenika i normalno da ništa nije urodilo plodom. Dakle, pozivan je kantonalni MUP, koga kontroliše SDA, koji ni na koji način nije htio da se uključi u to. Pozivan je federalni MUP, koji je također pustio da talačka kriza traje do skoro ujutru. I mislim da se uspavana policija
i policijske strukture u Sarajevu probudile onog momenta kad su zahtjevi iz Republike Srpske. Dakle, cijelu noć je Vlada, predsjednik Republike, predsjednik Skupštine, član predsjedništva, svi su bili u akciji da se nešto učini. I mogu vam reći da je to jako dobro organizovano. Ne mogu da ne pohvalim našeg ministra koji je došao u Sarajevo, sačekao nas. On nam je dakle pružio nadu da bez obzira gdje i šta god da se dogodi, mi znamo da će Republika Srpska biti uz nas. Samo još jedno pitanje imam. U ponedjeljak idete li na posao u Sarajevo? Ne, mi ćemo na posao ići kad se završi sjednica Narodne skupštine koju je Vlada predložila da se održi i kad dobijemo jasne smjernice da li i na koji način ćemo u buduće djelovati. Hvala vam na odlasku. Hvala i vam. Bila je ovo gospođa Dušanka Majkić, poslanik SNSD u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine. Branka. Hvala, Siniša. U istočnom Sarajevu Gvozden Šaras razgovarat će sa poslanikom Srpske demokratske stranke Aleksandrom Pandurević. Gvozdene. Posle jučerašnjih događaja u Sarajevu zapravo više neće ništa biti isto u Bosni i Hercegovini. To je neka zajednička ocjena svih onih koji su u noćašnjoj evakuaciji nakon višečasovne blokade iz Sarajeva došli u istočno Sarajevo i kasnije otišli svojim kućama širom Republike Srpske. Kako dalje i da li je moguće dalje, evo konkretno kada je riječ o odlasku na posao i radu zakonodavne vlasti, tačnije predstavničkog vijeća Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine? Niko od nas nije samoubilački nastrojen da ponovo ide u Sarajevo. Sad institucije federacije prvenstveno moraju i Bosne i Hercegovine da urade svoj posao. Ono što se juče desilo pred parlamentom je ozbiljno narušavanje ustavnog poretka Bosne i Hercegovine. Činjenica da tužilaštvo Bosne i Hercegovine pored brojnih poziva nije željelo da reaguje i da su otuda stizale poruke da ne žele da se miješaju u politiku, a da su pritom u parlamentu političari držani kao taoci, što je po krivičnom zakonu Bosne i Hercegovine po njegovom članu 168 kažnjivo djelo kojim je predviđena kazna od 3 do 5 godina, jasno govori da je ovdje bio uključen čitav državni aparat u one jučerašnje događaje. Dakle, mi očekujemo da svi oni ljudi, to je vrlo moguće utvrditi, koji su onemogućavali naš rad, vi možete praviti demonstracije, ali nemate pravo nekom ograničavati slobodu kretanja i vršiti pritisak na njega kakve će odluke donositi, primoravati ga, ucjenjivati ga da donese ove ili one odluke. Dakle, to što je urađeno je krivično djelo, očekujemo da tužilaštvo uradi svoj posao, postoje video snimci, svi oni ljudi koji su dole bili ispred parlamenta treba da odgovaraju, također treba da odgovaraju i oni koji juče nisu zaštitili ustavni poredak, a tu prvenstveno mislim na policiju kantona Sarajevo, čiji ministar umjesto da profesionalno uradi svoj posao, da li će raditi posao ili ne cijeni spram političkih simpatija ili nacionalne obojenosti nekoga, to je zaista nešto nedopustivo i skandalozno. Najmanje što se može očekivati je njegova ostavka i pokretanje u ostalom njegove krivične odgovornosti. Mogli su se već čuti izjave da zašto se ne bi održavale sjednice Parlamentarne skupštine i predstavničkog vijeća Parlamentarne skupštine BiH negdje u istočnom Sarajevu, u Republici Srpskoj, da se održavaju video linkom. Šta može vas lično, koji ste možda i najviše bili na meti napada preko društvenih mreža, potpisivana je neka čak i peticija protiv vas, šta može vas i vaše kolege opredijeliti da se vratite u Sarajevo na posao? Kratko, molim vas. Pa zato ću sigurno upravo ovo, da institucije urade svoj posao, da oni koji su jučer radili to što su radili, krivično odgovaraju, da se podignu optužnice protiv njih, da se pokrene pitanje njihove odgovornosti i da zaživi pravna država, da zažive institucije. To je to, ja vam se zahvaljujem. Bila je to Aleksandra Pandurević, poslanik u predstavničkom vijeću Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Studio. Hvala, Gvozdene. A kako će ovo uticati na rad šestorke? Unutar same šestorke rijetki su bili spremni da komentarišu. Samo nam je još to trebalo, poručuju članovi hrvatskih stranaka. Iako još nisu zauzele zvaničan stav u jučerašnjim demonstracijama, jasno im je da će sve to uticati na i onako poljuljane odnose šestorke. Srbi i Hrvati se, kažu, u Sarajevu više ne mogu osjećati bezbjedno, što je nekome bio i cilj. Ja se ipak nadam da ovo što sam već prethodno rekao, da je ovo negdje drugdje i netko drugi radio, i da oni koji čine u trenutak parlamentarnu većinu nisu to imali svoju ulogu. Hoće. Treba otvoreno reći da će utjecati
nažalost mora utjecati. Je li neko svjesno organizirao, namjerno, planski? Mislim da je to bio samo povod za prosvjede, ali da ovi prosvjedi imaju dublju političku pozadinu, možda i neke skrivene nama još scenarije. Nakon što su mnogi prozvali bošnjačke partije kao organizatore talačke krize, niko iz SDP-a i SBB-a kao članovi vladajuće šestorke nije želio pred našu kameru. Stranke iz Republike Srpske jasne, matični brojevi nisu bili razlog demonstracija, već pokušaj centralizacije Bosne i Hercegovine. Indikativno je da nijedan od visokih funkcionera, odnosno od članova savjeta ministara iz reda bošnjačkog naroda nije bio u zgradi parlamentarne skupštine gdje je bila blokada. Šta to znači? Da li neko ranije imao informacije o ovom događaju? Način izvještavanja juče putem bar 2 medija, federalne televizije, BHT servisa, upućuju na to da je bio spreman scenarij. Da je to jedan orkestrirani napad na Republiku Srpsku, sve njene kadrove i sve ono što je pozitivno u Republici Srpskoj, da bi se međunarodnoj zajednici predstavilo da Republika Srpska ovaka kakva je ne može opstati, da je to pokušaj stvaranja unitarne Bosne i Hercegovine. Na sjednici Narodne skupštine jasno treba reći da bezbjednosne agencije nisu uradile svoj posao, tvrdi lider PDP-a. Rad zajedničkih institucija se treba nastaviti, ali ne u Sarajevu. Zamislite da se ovo desilo u Republici Srpskoj, šta bi se već do sada desilo od strane međunarodnih institucija. Bio bi sveopšti napad. Mislim i podržavam zahtjev da se ide na posebnu sjednicu Narodne skupštine. Na toj sjednici treba dati ocjenu ponašanja tih bezbjednosnih institucija i vrlo jasno staviti šta se očekuje. Političari iz Republike Srpske, ali i oni sa predznakom Hrvatski, nadaju se da jučerašnja talačka kriza nije samo početak dubljih nereda. Saglasni su da su organizatori dali sebi autogol, jer nisu postigli da pod pritiskom riješe ono što nisu mogli politički.